su radovi krenuli pre, odnosno kraje marta, 45 dana je proteklo, to je u prilike ugovoreni rok koji je na snazi, tako da će radovi biti završeni u tom ugovorenom roku. Izvođač je firma Trace, vrednost čuli oko 13,5 miliona dinara, radi se 550 metara, skinuta je prethodna asfaltna podloga, rađen je iskop zemlje, tamponiran je, dakle, oni stoje tamponom do 20 cm, postavljeni su ivičnici na delu trase ovde do mosta iza nas i pre neki dan su krenuli asfaltski radovi, najpre na trotoarima, evo danas i na kolovozu, nekih 3,5 hiljade kvadrata će biti ukupno asfaltirano, ugrađuje se asfaltna masa BMP16 u debljini do 6 cm na kolovozu, odnosno 5 cm na trotoarima i očekujemo dakle da tamo do petka, eventualno do subote, budu kompletni radovi završeni i da se praktično ova investicija privede kraju.